dvodnevnom obilježavanju 28. godišnjice od formiranja 206. viteške brigade, danas nedjelja 28. februara, upriličeno otvaranje centralnog spomen obilježja u Sapni za preko 1600 poginulih boraca iz ove brigade. Svečanosti su prisustvovali najviši zvaničnici političkog, društvenog i vjerskog života sa prostora opština Sapna, Zvornik, Tuzlanskog kantona kao i entiteta Federacije Bosne i Hercegovine. Evo, danas je poseban dan za stanovništvo općine Sapna. Posle više od 25 godina mi smo u prilici da otkrijemo centralno spomen obilježje. Mi smo možda bili jedina općina koja nije imala centralno spomen obilježje, iako, kao što ste čuli iz izlaganja, ovdje je ugrađeno 1600 i više života šehida i svakako na ovom spomen obilježje su naša dva narodna heroja. Općina Sapna, kad sam ja preuzeo znači općinu, je sebi dala za obavezu da uradi jedno ovako centralno spomen obilježje. Uradili smo prvo idejno rješenje, zatim projekat i evo na kraju smo uradili i to. Koristim priliku da se zahvalim svim koji su nam pomogli u izgradnji ovog spomen obilježja. To su Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona i vlada Tuzlanskog kantona, Federalno ministarstvo za raseljene osobe i Edin Ramić ministar i Ministarstvo za boračka pitanja Federacije također. Ostalo je financirala općina i evo kažem konačno danas jedan lijep dan da smo našim šehidima odali dužno poštovanje za ono što su one učinile za naš kraj. Pored otvaranja planirane svečana sjednica, svakako da smo i obišli mjesta pogibije narodnih heroja i našeg načelnika štaba i obilazak porodica šehida. Nešto skromno zbog pandemije, ali evo, nećemo zaboravljati, nastavit ćemo da posjećamo naše mlade djecu na ono što bi trebali da znaju, a to je kakav se ovdje pravedan rat vodio i koliko smo mi žrtve podnijeli za ovu našu domovinu. Otprilike, rekao sam malo prije, 190.000 konvertibilnih maraka je koštalo, općina je dala oko 100.000, Ministarstvo za borce Tuzlanskog kantona 50, Ministarstvo federalno za izbjegla i raseljena lica 35 i 12.000 Ministarstvo boraca Federacije. Dakle, mi smo kao ministarstvo podržali izgradnju centralnog spomen obilježja, raduje me da je to završeno do dana 206. viteške brigade, da izgleda na ovaj način i da će to doprinijeti nekom kolektivnom sjećanju na časnu odbranu ovih područja u strane agresora i na prije svega doprinos boraca općine Sapna i općine Zvornik u ukupnoj odbrani Bosne i Hercegovine. On ima jednu lijepu simboliku, ali u principu, kao što sam i rekao, dakle, mi možemo izgraditi neke vizuelne identitete kako bi sačuvali neko naše kolektivno sjećanje, ali mi više toga moramo raditi u okviru vlastitog odgoja, da djecu i da u okviru porodice i prije svega obrazovnom sistemu što više učimo o časnoj herojskoj odbrani ovoga naroda nad agresorom i prije svega o vrijednostima koje smo branili, a to je da svi građani u ovoj zemlji budu ravnopravni, da je ovo zemlja koja je zemlja sviju onih koji je prihvataju kao svoju i kao takvu i želi dalje izgrađivati. Pa mi faktički njegujemo te vrijednosti koje smo počeli braniti proglašenjem Dana nezavisnosti, a to je cjelovita i demokratska Bosna i Hercegovina koja je zemlja ravnopravnih građana. Mi, nažalost, još uvijek nismo doživjeli to da smo ravnopravni građani na cijelom području Bosne i Hercegovine, dakle svako se negdje osjeća ugroženim i dogod ta ugroženost traje, mi se trebamo nastaviti za vrijednosti koje smo definisali prilikom našeg puta, da tako kažem, ka nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Evo, koristim priliku, dakle, u ime ministarstva da čestitam svim građanima Bosne i Hercegovine Dan nezavisnosti jedine nam domovine. Evo, danas prisustvujemo za dan 28. godišnjice od formiranja 206. viteške brigade. Prisustvujemo otkrivanju spomen obilježjima jedinicama koje su bile na ovim prostorima. Dan 206. viteške brigade je značajan po tome što je ova jedinica imala prije svega 47 zlatnih ljiljana. Prostor koji je branila je u tome značajan što je na ovom prostoru prije svega prvi u Bosni i Hercegovini zarobljen tenk T-55 i samohodka. Na ovom prostoru također živote su dali dva narodna heroja i evo, ovaj spomenik je jedna
jedna zahvalnost, jedno trajno sjećanje na ove poginule heroje općine Saplja. Svim pripadnicima 206. Viteške brigade čestitam dan brigade, a građanima čestitam 1. mart dan nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Početkom rata u Bosni i Hercegovini na slobodnim zvorničkim teritorijama formirani opštinski štab teritorijalne odbrane Bosne i Hercegovine, a na području naseljenih mjesta Sapna i Kamenica djelovali su rejonski štabovi teritorijalne odbrane. Uslijed teritorijalnog diskontinuiteta slobodnih zvorničkih teritorija javljale su se velike poteškoće u funkcionisanju odbrani. Sa ciljem otklanjanja ovih poteškoća i uvezivanja takozvanog lakšeg funkcionisanja sistema rukovođenja i komandovanja, naredbom komandanta drugog korpusa od već formiranih jedinica teritorijalne odbrane opštine Zvornik 28. februara 1993. godine formirana je 206. brdska brigada. Kroz borbena dejstva izvođena još od aprila 1992. godine i iskazanu efikasnost, brigadi je prvo dodijeljen počasni naziv Slavna, a onda i naziv Viteška. U julu 1994. godine brigada je preimenovana iz 206. u 246. brigadu. Mi danas zaista obilježavamo nešto posebno. Posle 25 godina podigli smo i otvorili svečano prvi spomenik koji objedinjava cjelokupnu teritoriju od opštinskog štaba teritorijalne odbrane do svih brigada koje su proistekle iz opštinskog štaba TO Zvornik, znači 206. Viteška brigada, zatim 242. muslimanska laka oslobodilačka brigada, prva podrinska, zapravo jedan dio dobrih boraca koji se nalazio u tom sastavu, i 6. odred Kamenci. Ovo je impozantan spomenik i za nas predstavlja prije svega čin odavanja i poštovanja prema svim nevino ubijenim, poginulim, civilnim žrtvama od Rinjače, Snagova, Kobilića, Bijelog potoka, Jusića, da nabrajam dalje istovremeno, i herojsku borbu svih boraca koji su dali svoje živote na jednom od najtežih ratišta u Bosni i Hercegovini. Stoga s ponosom smo i danas i objedinili i dan nezavisnosti i 28. godišnjicu brigade da na jedan način pokažemo da nikad nećemo zaboraviti prije svega naša dva narodna heroja i sve naše poginule borce. Naše udruženje Maloletni borci Armije Republike Bosne i Hercegovine okupljamo sve članove sa našeg ovog širih regiona, to jest kantona, TK, i mi smo svi tu, znači pripadni svi ovih jedinica drugog korpusa. Ja lično sam s ovih prostora i ovo je danas baš dan moje brigade 206. Viteške brdske brigade Zvornik, gdje mi je bila baš čast i zahvalio se organizator što nas je pozvao. Vjerujte, danas se lijepo osjećam, jer ovaj događaj nekako budi sjećanja da u prošlosti kako, na koji način smo i iz čega nastali. Tako da stvarno malo me emocije i ponijeli su danas ovom ceremonijom. Simbolično je baš to je dan jedan koji nas maloljetne borce veže sa tim datumom, jer mi kad smo se formirali na taj dan smo pokrenuli tu inicijativu formiranja našeg udruženja, faktički kao da je to i naš rođendan našeg udruženja. Ali želio bih da kažem svim građanima Bosne i Hercegovine da se samo vratimo na taj period i da one poruke koje smo tada imali, da Bosna i Hercegovina nije ni, ja ću malo to promijeniti, ni bošnjačka, ni srpska, ni hrvatska, nego je svih građana Bosne i Hercegovine, i Srba, i Hrvata, i Bošnjaka, i svih ostalih naroda i građana Bosne i Hercegovine. I želim ovom prilikom još jednom da im čestitam ovaj dan, i ovo je dan koji ne treba da se zaboravi i koji treba u našoj državi da se prihvati kao jedan od najvećih pobjeda u našoj skorijoj istoriji. Osnovna ideja ovog centralnog spomen obilježja je sahad kao simbol otkucaja ljudskog srca, simbol prolaznosti i smrti, simbol brzine i neumoljivosti vremena, te prekida uobičajenog životnog vijeka. Centralno spomen obilježje ostaće zauvijek spomenik na teška vremena i mnoge živote utkane u temelje i odbranu domovine Bosne i Hercegovine.